700 metara dužina se radi, ukupna dužina 700 metara, spot bez od semafora u ulici Srpskog vladara pa do Gazele. Uređenje trotoara i kolovoza u celosti, od štitiće radova, kao što vidite, trotoari su već uglavnom u potpunosti završeni. Što se tiče kolovoza, prethodna asfaltna podloga je skinuta, urađen ovaj grubi tampon. Pušten je saobraćaj od danas da se odvija u naravno teženim uslovima, ali se odvija na neki normalan način. I ono što predstoji jeste podizanje šahti slednika na projektovu kotu, dorada ovog tampona i na kraju asfaltiranje. Čuli ste najave da to možda bude već krajem sledeće nedelje. Radit će dva sloja asfalta, ukupno debljine 11 cm. Ovih dana se radi na ugradnji i izgradnji kružnog toka, juče su postavljeni ivičnici, danas ove kamene ploče, tako da, kamene kocke, tako da, za sada kažem, svi radovi teku na zdravajući način, očekujemo tako da budu završeni, izvođači je firma Drumovi, a vrednost je danas čak već pomenuo blizu 50 miliona dinara.